Mehmed Alagić, dolaskom u Travničku kasarnu, počeo je sa uvojničavanjem tri bataljona. Kada je postrojavao treći bataljon, jedan borac mu dobaci: "Šta hoćete vi, komunjare, hoćete fotelje?" Alagić mu oštro uzvrati: "Ljudino, izađi iz stroja, dođi na moje mjesto. Preuzmi komandovanje, a ja ću stati na tvoje mjesto." Rat u Travniku sa snagama Hrvatskog vijeća obrane počeo je na Bajram 1. juna 1993. Tad je zarobljen prvi tenk u srednjoj Bosni. I od toga tenka je počela da se gradi tenkovska četa poslije u... I na kraju zagrmi Alagić s druge strane, ma nije bolan sama, omere s njom je cijela 17. krajiška. Rođen da komanduje, da bude prvi. Za manje od godinu dana, od običnog vojnika, Mehmed Alagić postaje komandant 3. korpusa. Po naređenju generala Mehmeda Alagića, 19. septembra 1995. godine, na veliko oduševljenje krajišnika, 17. viteška krajiška brigada kreće na historijski marš od Travnika preko Bugojna, Kupresa i Livna do Bosanskog Petrovca. Pregovori idu svojim tokom, a četnici ne poštuju primirje. Visoki predstavnik u Bosni, španski diplomat Carlos Westendorp, 19. jula 1999. suspendovao je sa dužnosti Mehmeda Alagića, načelnika općine Sanski Most. Suđenje pred kantonalnim sudom u Bihaću pred sudijom Reufom Kapićem počelo je krajem 2000. Prvostepeno je 16. aprila 2001. osudio Mehmeda Alagića na 4 godine zatvora. Ja pouzdano znam da je sud bio uvjeren u to da je general Alagić nevin. A onda je protiv generala Mehmeda Alagića podignuta haška optužnica. U restoranu Kamino, u Sanskom Mostu, general Alagić je umro u 56. godini života.